Poštovani gledalci, dobroveče. Pratite još jedno izdanje Hronike okruga na dlanu. Četvrtak, 31. januar i u narednih 30 minuta govorit ćemo o rekonstrukciji opšte bolnice Pirot. Govorit ćemo o pripremama za predstavu urađenu po komadu Hasanaginica koja će se igrati u Pirotskom pozorištu. Naravno i vesti iz sporta. Govorit ćemo i o Božićnoj školi sporta koja će biti otvorena od ovog vikenda. Gost televizije Pirot bio je Vladica Tošić, predsjednik Fudbalskog saveza grada Pirota. Sa njim je razgovarao naš kolega Borivoje Petrović. Ostanite sa nama, u nastavku slede najvažnije vesti. Tokom ove godine početak rekonstrukcije zgrade opšte bolnice. Komad Hasanaginica uskoro u Pirotskom pozorištu. Digitalizacija kulturnog nasljeđa i ustanovama kulture u Pirotu. Osjećati se sigurnije, živjeti lagodnije, to svi želimo. Liderski tim profesionalaca u službi vašeg ležernijeg života. Jer kad imate sigurnost, sve drugo su sitnice. Dunav osiguranje. Tokom ove godine počeće rekonstrukcija zgrade opšte bolnice Pirot. Naša lokalna samouprava je za pripremu projektne dokumentacije izdvojila 10 miliona dinara. Investitor je Kancelarija za javno ulaganja, a ukupna vrednost projekta se procenjuje na oko 15 miliona evra. Odlukom Vlade Republike Srbije u ovoj godini počeće sanacija zgrada opštih bolnica i zdravstvenih ustanova širom Srbije. Projektom je obuhvaćena i opšta bolnica Pirot. Investitor će biti Kancelarija za javno ulaganje Republike Srbije uz podršku lokalnih samouprava. Imajući u vidu da postoji veliki broj bolnica, da Ministarstvo zdravlja nije u mogućnosti da sve samo reši, u pomoć su znači pritekle lokalne samouprave i one su dužne da obezbede sredstva za projektnu dokumentaciju. A Ministarstvo zdravlja, odnosno Vlada Republike Srbije, radi investicije kompletnih radova u preko Kancelarije za upravljanje javnim ulaganjima. Grad Pirot je raspisao tender na osnovu elaborata koju je uradila opšta bolnica Pirot u energetskoj efikasnosti. Na osnovu toga je izrađena projektna dokumentacija, odnosno projektni zadatak, i sada je tender za izradu idejnog rešenja energetske efikasnosti. Budžetom za 2019. godinu naša lokalna samouprava je već izdvojila sredstva za projektnu dokumentaciju. Znate da je na Skupštini grad doneo odluku da još 10 miliona dinara ide za dalju projektnu dokumentaciju. Nakon toga bi se nastavila projektna dokumentacija za rekonstrukciju cele bolnice i raspisao bi se tender za izvođenje radova za sanaciju energetske efikasnosti opšte bolnice Pirot. A to znači zamenu kompletne stolarije, završetak radova na petom spratu i zamena kompletnih krova, kupola i svega ono što je na vrhu bolnice, da bismo sprečili gubitak toplotne energije. Reč je o izuzetno vrednom projektu. Procena je da je taj projekat treba da bude 15 miliona eura. Tako da je to stvarno ozbiljna, treba i s obzirom da je opšta bolnica, kako ja kažem, živa materija, a lakše je otići u nekoj školi pa napraviti raspust od maja meseca pa do septembra meseca. U opštoj bolnici Pirot mi moramo sa sve to vreme da pružamo usluge, zbrinjavati pacijente, raditi operacije, vršiti preglede. Baš zbog toga rekonstrukcija opšte bolnice Pirot radit će su etapama, tako da Petrović ističe da je bar za sada nezahvalno govoriti o rokovima za završetak ovog kapitalnog posla. U Srbiji se danas obeležava Nacionalni dan bez duvanskog dima. Centar za prevenciju Doma zdravlja ovaj dan obeležio je nizom aktivnosti. Cilj je da se upozori javnost na štetne efekte izlaganju duvanskom dimu, a posebno po zdravlje dece i mladih. Nastavljamo sa vestima iz kulture. Ansambal Narodnog pozorišta Pirot priprema novu predstavu. Radi se komad Hasanaginica. U predstavi igra ceo ansambal. Direktor Pirotskog pozorišta Gradimir Filipović kaže da je ovo jedan od zahtevnijih komada za pozorište i da se rad na predstavi odvija po planu.
komad Hasanaginica po tekstu Ljubomira Simovića uskoro na sceni Pirotskog pozorišta. Probe su u toku, a predstavu režira Andrej Cvetanovski iz Makedonije. Jedan od najinteresantnijih tekstova koje posjeduje srpska književnost i ova predstava bi trebalo da bude svojevrsna balkanska antička tragedija, pošto je pisana na tim principima i osnovne principe i estetiku tražimo u tom smislu antičke tragedije i ritualnog pozorišta, pa preko tradicije i preko novih pročita likova i scena iz Hasanaginice da stignemo do priče jedne odbačene žene koja živi u represiranom društvu, koja će probati da podigne svoj glas i s tim da promeni nešto, pa makar i da umre za svoju ljubav. Ističe kompaktnost i veliki entuzijazam ansambla Pirotskog pozorišta. Glavne uloge igraju Danica Stanković i Milan Nakov. Ovo je ogroman zadatak i drago mi je što već, eto, da kažem na početku, reći ću karijere, imam upravo ovakav glumački zadatak. Trudit ću se da iznesem to koliko mogu i koliko umem. Za sada sve nekako ide dobrim putem. U pitanju je vrlo složeno i kompleksno štivo, ali ja ponovo, koliko vidim, kao što je Andrej rekao, postoji jedna vrlo pozitivna energija i jedan veliki entuzijazam koji se vidi na čitajućim probama, tako da očekujemo dobre rezultate. U predstavi igraju i Aleksandra Stojanović, Aleksandar Aleksić, Zoran Živković, Aleksandar Radulović, Natalija Geleban i Danijela Ivanović. Scenograf i kostimograf je Sergej Svetozarev, kompozitor je Dimitar Andonovski i lektor je Nataša Ivić. Ovo je treća predstava Pirotskog pozorišta u ovoj sezoni, prva u ovoj godini. Za sada, kažem, ide sve normalno i nadam se da ćemo stvarno imamo dosta, polažemo na ovoj predstavi, mislim da će to biti jedna dobra predstava koja će možda biti jedna neka festivala. Premijera se očekuje početkom marta. U planu Pirotskog pozorišta je da do kraja godine budu još tri premijere. Očekuje ih i brojna gostovanja u drugim gradovima, ali i gostovanja drugih pozorišta u Pirotu. Mi u ovoj godini planiramo da uradimo još tri premijere sem ove. Naravno, to će biti jedno da u prvom delu godine, drugi u drugom, a ono što mogu da kažem to je da za sada sigurno znamo da ćemo raditi i dečju predstavu, za koju se pripremamo vrlo ozbiljno, s obzirom da smo od kako se Mali Jakim odvojio od Velikog Jakima i postao poseban festival, mi dosta polažemo pažnje toj dečjoj predstavi, ne samo zbog festivala, nego i zbog nas lično, ali da kažem da se malo i više potrudimo nego uobičajeno. Ono što je isto interesantno, to je da nastavljamo i da igramo naše predstave koje su trenutno na repertoaru, tako da ćemo odmah 13. februara imati našu reprizu ponovo za Rezoja na zahtev naših posetioca i gledalca koji dolaze u pozorište. Dolaze nam gosti iz Dimitrovgrada, a ono što ovih dana je novo, to je da nam se javilo posle dužeg vremena srpsko pozorište iz Mađarske, tačno iz Budimpešte, koji su voljni da gostuju kod nas i mislim da će to biti tamo negde u prvoj polovini marta. Digitalizacija kulturnog nasljeđa radi se između ostalog sa ciljem zaštite i dugotrajnog čuvanja kulturnog nasljeđa. Na digitalizaciji rade i zaposleni u ustanovama kulture u Pirotu. Digitalizacijom kulturnog nasleđa obezbeđuje se dugotrajno čuvanje, promocija, stvaranje nove i dopuna dokumentacije. U Istorijskom arhivu u Pirotu do sada je digitalizovano nekoliko fondova.
Do sada smo mikrofilmovali i digitalizovali nekoliko fondova. Najpre fond Ćelimarske zadruge, koji je jedan od najznačajnijih fondova u našem arhivu. Fond matičnih knjiga rođenih, venčanih i umrlih u dva navrata, i 2018. i 2016. Onda smo imali 2017. Pirotsko električno industrijsko društvo i takođe mikrofilmovanje jedan deo udruženja Zanatlija Esnaf, a za drugi deo fonda konkurisat ćemo ove godine. Digitalizacija je u toku i u Muzeju Ponišavlja. Radi se u programu IMUS koji je izradio tim Istorijskog muzeja Srbije. Počeli smo sa digitalizacijom najvažnijih predmeta kao što su zbirke ćilima, arheologija, istorija, oružje i tako dalje. I sada smo na nekih 10%, znači ako je prioritet bio tih 3000, mi smo oko 300 predmeta već za nekih 2 meseca digitalizovali. U planu je digitalizacija čak 33 zbirki sa više od 3000 predmeta, ali naravno ta digitalizacija tih predmeta ne znači samo digitalizacija postojećih, već i uvođenje nekih pojedinih predmeta koji nisu upisani, tačnije nisu evidentirani. Knjige u digitalnom obliku danas više i nisu novina, ali je digitalizacija fonda i za biblioteke i tekako obiman i zahtevan posao. Narodna biblioteka Pirot je sa digitalizacijom počela još pre 10 godina, a osim ministarstva podršku su imali i od lokalne samouprave. Naravno da je prioritet bio digitalizacija zavičajnog fonda. Digitalizovali smo najpre monografske publikacije, odnosno knjige, serijske publikacije, ali i bogatu neknjižnu građu. Može se reći da smo mi 90% neknjižne građe digitalizovali. Tu spadaju fotografije, razglednice, pozivnice, plakati, isečci iz novina vezane za pirotski kraj, geografske karte, planovi grada, katalozi izložbi. Pre par meseci dobili smo i najnoviji skener sa pokretnom glavom koji se koristi, znači, za digitalizaciju neke osetljive starije građe. Ukoliko je građa nekog novijeg datuma, traži se saglasnost autora da bi se ta građa postavila na sajt. Građa se digitalizuje ovde u Narodnoj biblioteci Pirot, to skladištimo ovde u lokalnim računarima, a nakon toga se diskovima šalje Narodnoj biblioteci Srbije. Digitalizacijom je predviđeno i umrežavanje ustanova, te će tako kroz jedinstvene sisteme biti umreženi arhivi, muzeji, zavodi i biblioteke. Zaposleni u ustanovama kulture kažu da im podrška ministarstva veoma znači i dodaju da će ustanove i dalje konkurisati za sredstva u okviru aktuelnih konkursa ministarstva. Ovogodišnji konkurs za digitalizaciju kulturnog nasleđa otvoren je do 11. februara. Poštovani gledaoci, vreme za gost. Veliko mi je zadovoljstvo da najavim profesora Vladicu Tošića. Ovog puta govorimo o sportu, nekoliko funkcija, da ne bude zabune, nećemo o Evroregionu ovog puta, već o sportu, fudbalu. Vladica Tošić je čovek fudbala, istoričar, neko ko se bavio, između ostalog, naravno, po vokaciji i istraživanjem istorije pirotskog fudbala, a trenutno je na mestu predsednika Gradskog fudbalskog saveza. Dobrodošli u televiziju Pirot. Hvala na pozivu, bolje vas našli. Profesore, da krenemo od toga i u onoj monografiji koju ste radili o fudbalskom klubu Napredak iz Izvora, zaista dragoceno štivo za istoriju pirotskog sporta, pomagali ste i pokojnom Cikanu Živkoviću oko njegove knjige, istraživali ste taj period 1919. važna godina, eto, ove godine jubilej 100 godina od pojave fudbala ovde u Pirotu. Veliki jubilej za Pirot, za pirotski fudbal i uopšte za fudbal u Srbiji. 100 godina fudbala u kontinuitetu, počeo od 1919. godine, tako da smo ovu godinu 2019. i proglasili godinom fudbala i najveći broj aktivnosti ćemo usmeriti upravo na obeležavanje ovog velikog i značajnog jubileja, sa kojim smo upoznali i čelnike Fudbalskog saveza regiona Istočne Srbije, Fudbalskog saveza, dobili njihovu podršku. Fudbal kao najvažnija sporedna stvar na svetu, a mnogima i najvažnija, svakako zaslužuje ovakav grad i ovoliki broj ljudi koji su u ovih proteklih 100 godina igrali fudbal na pirotskim terenima i stvarali
fudbalsku priču grada Pirota i širili je dalje van granica Pirota i Srbije, zaslužuju da se tokom ove godine setimo njihovih imena i svega onoga što su oni učinili, počeo od onog prvog koji je doneo prvu fudbalsku loptu pravu u Pirotu 1919. I generacije koje su obeležile istoriju pirotskog fudbala između dva svetska rata i naravno sve ono što je obeležilo pirotski fudbal posle drugog svetskog rata. Nemam ovde mnogo vremena, bit će prilike tokom ove godine da se uradi nešto po tom pitanju, ali Polsk, Omladinac, Pobeda, Jedinstvo, Gnjilan, Poljska Žana, Barije Čiflik, i grad i Pirotska sela, živelo se za fudbal i pre rata, a vi ste to istraživali, bilo je zabrana, sada ste profesor u školi, tada momci iz gimnazije i ostali škola nisu mogli baš javno da se bave fudbalom i ona petogodišnja zabrana, nekoliko detalja samo da zaintrigiramo gledaoce. Moj rad diplomski na Filozofskom fakultetu bio je upravo istorija pirotskog fudbala, naravno uz veliku zahvalnost Hristivoja Živkovića Ciklena, koji je bio hroničar pirotskog fudbala i prikupio brojnu građu koja je sada u arhivu u Pirotu i dostupna je svim ostalim istraživačima. Uspeo sam da prikažem fenomen fudbalske igre i fudbala u Pirotu, pre svega između dva svetska rata, pošto je to bio zanimljiv period, dolazak prve fudbalske lopte, fudbalska igra, značaj fudbala za Pirot i Pirotčance, za mlade ljude koji su tek stasali za Pirot kao sredinu koja je preživjela prvi svetski rat, bugarsku okupaciju, dolazak savezničkih vojnika, formiranje prvog fudbalskog kluba već u aprilu 1920. Polsk, ogroman entuzijazam ljudi koji su učinili sve, izdvajali svoj novac, sredstva da bi formirali fudbalske klubove, opremili ih, rekli ste, fudbal je vrlo brzo iz Pirota otišao i okolo na pirotska sela. Taj fenomen fudbalske igre zaista zaslužuje onaj epitet više od igre. Fudbal je igra koja je privukla između dva svetska rata veliki broj Piroćanaca, Omladinac, fudbalski klub Jedinstvo i jedan također još jedan interesantan fenomen za Pirot. Posle utakmice u Skoplju i teške povrede i nažalost tragedije u Skoplju, Pirot je doživio da i fudbal kao fudbalska igra bude zabranjen narednih 5 godina. Međutim, to nije bilo prvi put. Fudbal je bio zabranjivan i u Engleskoj. Jednostavno, jedna igra koja je privlačila veliki broj ljudi i naravno nosila svoje draže, ali i izazove za učesnike same igre, doživjela je to da bude vrlo brzo prihvaćena od Pirotčanaca i pirotske školske omladine, posebno dakle gimnazijalaca, koji su najvećim delom i učestvovali u osnivanju tih predratnih fudbalskih klubova u Pirotu. Iz tog vremena, naravno, poštovani gledalci, nema onih filmskih videomaterijala, ali na svu sreću ima mnogo fotografija. E, profesor Vladica Tošić je došao na jednu interesantnu ideju da se napravi svojevrsna baza istorije pirotskog fudbala. Kao što sam rekao u uvodnom delu, ova godina će biti u znaku velikog jubileja i Fudbalski savez grada Pirota zajedno sa Fudbalskim savezom Pirotskog okruga uz podršku grada Pirota, ali i pirotskih medija. Evo ja koristim priliku i da pomenem vas i vaše istraživanje i vašu knjigu o fudbalskom klubu Jedinstvo. Jednostavno, ta ljubav koja postoji među svima nama koji smo igrali fudbal, ali se bavimo fudbalom i danas, i me je podstakla da sačuvamo od zaborava za sadašnje i buduće generacije ogromnu građu koja je prikupljena tokom svih ovih godina. Podsjetit ću samo da još par klubova imaju svoje monografije, to je fudbalski klub Zadrugar, to je fudbalski klub Lužnica, u okviru hronika pirotskih sela također se pisalo o fudbalu. Zaista fudbal jeste bio fenomen i kada pogledamo teritoriju opštine Pirot i broj sela i broj fudbalskih klubova koji danas egzistuju u ovakvim vremenima kakva jesu, mi imamo preko 35 fudbalskih klubova u fudbalskom savezu, futsal klub, ženski fudbalski klub, sve me je to nekako podstaklo da jednostavno sačuvamo od zaborava i otrgnemo od zaborava i da iskoristimo moderne tehnologije i da učinimo pirotski fudbal dostupan svetu, ne samo Piroćancima, gde god budemo bili u svetu, zahvaljujući digitalizaciji koju ćemo realizovati tokom ovog projekta, prikupljene fotografije, dokumenti, sve ono što je vezano za fudbal bit će digitalizovano i dato na uvid javnosti. Naravno, taj materijal će se dalje dopunjavati, koristiti za neke buduće publikacije, izložbe. U svakom slučaju, osnovna ideja jeste da za sadašnje i buduće generacije stvorimo jedno istorijsko i sportsko kulturno trajno dobro koje će biti na korist svih Piroćanaca. I zaista ideja sjajna, eto, poziv je otvoren za sve koji negde u svojim privatnim albumima imaju neke interesantne fotografije da se jave.
za kraj u ovoj godini jubileja, brojne aktivnosti, mnogo toga je urađeno, Kup grada uzdignut na jedan viši nivo, interesovanje sve veće, sami kažete, tu su klubovi, možda rezultati nisu u svakom trenutku najbolji, Radnički ispao, imamo dva zonaša, neke nove stvari, ali u najkraćem šta se sve planira u ovoj 2019. Tokom 2019. pored onih standardnih programskih aktivnosti koje imamo kao Fudbalski savez grada Pirota, uz naravno saradnju sa Fudbalskim savezom Pirotskog okruga, prvi put ćemo posle dužeg niza godina organizovati jedan turnir gradski za učenike osnovnih i srednjih škola velikog fudbala, koji će takođe biti posvećen obeležavanju 100-godišnjice fudbala. Kup grada Pirota će takođe biti u znaku jubileja, bit će organizovana i izložba od materijala koji se prikupi. Naravno, pozvaćemo i ostale ustanove kulture u gradu da se uključe i da nam pomognu u organizaciji ove izložbe i svih ovih događaja. Za kraj godine planirana je svečana akademija gde ćemo pozvati sve aktere, učesnike i one koji su živi, da se setimo i onih koji nažalost više nisu sa nama, koji su svako na svoj način doprinjeli ovoj 100-godišnjici i sjajnom jubileju pirotskog fudbala. Imaćemo naravno i goste sa strane, to će biti prilika i da ako uspemo da obezbedimo još neka dodatna sredstva, pogledamo i eventualno jedan dokumentarni film koji je u planu da se uradi o ovom više nego značajnom jubileju za Pirot, ali i za srpski fudbal. Hvala vam najljepše na ovom stojanju. Hvala puno vam. Nastavljamo sa vestima iz oblasti sporta. Božićna škola sporta počinje sutra. Pirotski mališani će tokom raspusta moći da izaberu neke od rekordnih 67 programa. Promoter manifestacije je Viktor Jelenić, predsjednik Vaterpolo Saveza Srbije, a po tradiciji će biti izabrani i najbolji pojedinci i klubovi u pirotskom sportu u 2018. godini. Svečano otvaranje je sutra na Omladinskom stadionu u 18 sati. U 16. kolu druge lige košarkaši kluba Pirot u subotu dočekuju ekipu Rtnja iz Boljevca. Utakmica u hali Kej počinje u 19 sati i 30 minuta. U košarkaškom klubu Pirot još pamte poraz iz Boljevca posle produžetka. Naš tim je bio bliži pobedi, ali je tada Rtanj triumfovo. Naša ekipa je povratkom Rašića, Mukanovića i Đorđevića sada na papiru mnogo kvalitetnija i favorit za pobedu. Gosti su među vremenu promenili trenera i u sjajnoj su seriji. Oni su promenili pre nekoliko kola trenera, imaju fenomenalan niz gde su dve utakmice kod kuće pobedili Smedersku Palanku i Lazarevac i u gostima pobedili Zrenjanin. Podigli nivo igre što nama ne odgovara, mnogo imaju dosta agresivnu odbranu sa dosta preuzimanja, tako da se mi spremamo za tu njihovu odbranu pre svega. Napadački su jedna kolektivna ekipa, ne bi izdvajao nikog, gde svako ima svoj zadatak i to ispunjava i ta kolektivna igra može da bude najveći problem. Trener Marko Spasić ima i recept za pobedu. Recept je sigurno sa dosta brzih dodavanja u napadu, sigurno sa agresivnom odbranom, da probamo da nadigramo ekipu Boljevca i da probamo, kao što ste rekli, da im se odužimo za onaj poraz koji nas je mnogo bolao. Pošto je sanirao povredu, tim se vratio i mladi Dimitrije Đorđević. Izgubili smo tamo u produžecima, ali sada smo kompletni, u boljoj smo formi. I mislim da smo favoriti u ovom meču, mislim da ćemo u subotu izaći kao pobednici. Polako se uklopaš u ovu ekipu, Sanen Mukanović, Rašić, zaista ima od koga i da se nauči. Da, naravno imam veoma dobre saigrače na treningu, dobra konkurencija i naravno da napredak mora da dođe s tim. Poziv za navijače, možemo li da obećamo pobedu u subotu? Ne možemo ništa da obećamo, ali možemo da obećamo. Jedino da ćemo dati sve od sebe i da se nadam da ćemo izaći kao pobednici. Naravno, pozivam sve navijače da dođu što većem broju. Utakmica košarkaški klub Pirot, Rtanj, Boljevac igra su u subotu o 19.30 u hali Kej.
Omladinski rukometni klub Pirot u nedelju 3. februara počinje pripreme za prolećni deo prvenstva Prve lige Istok. Prozivku igrača obaviće trener Dragan Stanković. Klub je već angažovao tri pojačanja, Lazara Alimpijevića iz Beograda, Milana Ristića iz Obilića iz Beograda i Nenada Stanojića iz Aleksinca. Vratilo se i nekoliko bivših igrača iz Pirota na čelu sa Dušanom Aleksićem. Prozivka igrača je u nedelju u hali Kej u 11 sati. Poštovani gledalci, ovom informacijom završavamo hroniku za 31. januar. Ostanite uz naš program. U nastavku od 20 sati i 30 minuta možete pogledati drugi dnevnik regionalne televizije Pirot. Sutrašnju hroniku vodi naša draga koleginica Biljana Marinkov. Ostanite sa nama, hvala na pažnji, prijatno veče. We'll be right back.